Na kalendaru programa EUPRO Plus za 2023. godinu naći će se radovi učenika srednjih škola iz Srbije. 12 najboljih ilustracija, crteža, slika, kolaža koji će biti izabrani na likovnom konkursu. Konkurs 14. godinu za redom program EUPRO Plus sprovodi u partnerstvu sa Ministarstvom za evropske integracije i uz finansijsku podršku delegacije Evropske unije u Srbiji. Tema ove godine je koja je tvoja super veština. Ova tema je ove godine izabrana zbog toga što je Komisija Evropske unije 2023. godinu proglasila godinom veština i to je apsolutno u skladu sa ciljevima programa EUPRO Plus, zato što bez veština nema ni ekonomskog razvoja. Tako da mi u stvari pozivamo srednjoškolke i srednjoškolci iz 99 lokalnih samouprava u kojima se sprovodi program EUPRO Plus da podnesu svoje radove. Ovo je inače način da mi dobijemo ideje od tih mladih ljudi, na koji način možemo i mi da budemo bolji u sprovođenju ovih programa i projekata lokalnog razvoja, a pored toga što ćemo kroz to takmičenje da prepoznamo te veštine koje mladi imaju. Osim pojedinačnih, prijave mogu biti i grupne. Srednje škole moraju najpre da organizuju interno takmičenje i da na njemu izaberu najviše 5 radova koje će poslati na konkurs. Od svih pristiglih, 20 najboljih radova biće istaknuto na zvaničnoj internet stranici programa EUPRO Plus i biće organizovano online glasanje. Taj glas publike biće pridodat glasovima stručne komisije. Za trud, kreativnost i društvenu angažovanost biće nagrađeni đaci i najbolje ocenjene škole. Dobiće nagrade računare, tablet računare i mobilne telefone. Također nagrađujemo i najaktivnije škole koje su na najbolji način sprovele ovu aktivnost u svojim školama i motivisali mlade da učestvuju u pozivu. Rok za dostavljanje radova je 20. novembar. Sve informacije u vezi sa konkursom objavljene su i na sajtu programa euproplus.org.rs.